Radnički je pružio jednu od najboljih partija ove sezone i ubedljivo savladao ukrajinski Himik. Pitanje pobednika meča rešeno je već u prvom poluvremenu, u kojem je domaćin, zahvaljujući pre svega dobroj igri u odbrani, stekao 22 poena prednosti. Ukrajinci su u drugom delu samo ublažili poraz 86-68. Radnički je predvodio Birčević sa 18 poena, Marinović je postigao 16, Lešić 15, a Kalinić 13 poena. Za plasman u osminu finala Evrokupa Radničkom je potrebna pobjeda nad Albom u posljednjem kolu grupne faze takmičenja. Odigrali smo jednu utakmicu jako dobro, mnogo energije, pameti, mnogo asistencija, borbenosti. Sve se danas pogodilo. Da Radnički igra svaku utakmicu ovako, bilo bi mnogo boljih rezultata, tako. We just come to game and play. Došli smo da igramo, ali ne i da se borimo. Imali smo dosta problema u skoku, kako u odbrani, tako i u napadu. Pojedine dobre delove utakmice, ali to je bilo premalo da se pobedi Radnički. Radnički je napustio Amerikanac Sili, koji karijeru nastavlja u Nemačkoj, pa će klub pokušati da nađe adekvatnu zamenu. Povoljne ponude imaju i ostali igrači Radničkog. Odgovarat ćemo sa Marinovićem. Ima i Birčević, ima i svi neku kombinaciju. Tako da ću sve uraditi da na moje autoritet zadržim igrača. Kao i do sada smo radili. 5 godina smo se cimali ovde i svake godine isti problemi. Radnički ovog vikenda očekuje meč Jadranske lige s ekipom budućnosti u Podgorici, a zatim će naredne srede igrati u Berlinu s Albom, koja je osigurala plasman u osminu finala Evrokupa.